Ruska humanitarna misija na Balkanu u saradnji sa Filološkim fakultetom Univerziteta u Beogradu, predškolskom ustanovom Mladost i opštinom Bačka Palanka realizovala je u vrtiću Leptirić projekat Pametna učionica ruskog jezika. Ovo je inače treći projekat pametne učionice ruskog jezika u Srbiji. Prethodna dva projekta realizovana su i već rade u gimnaziji Svetozar Marković u Nišu i srednjoj hemijsko-tehnološkoj školi u Kruševcu. Ugovor o donatorstvu vredan preko 2 miliona dinara potpisan je sredinom septembra između regionalnog predstavništva Ruske humanitarne misije na Balkanu i predškolske ustanove Mladost. Radovi na kompletnoj rekonstrukciji i adaptaciji spoljašnjosti i unutrašnjosti dečjeg vrtića Leptirić realizovani su u periodu od 9. do 17. oktobra 2017. godine. U okviru radova na objektu sređena je spoljna fasada sa izolacijom, kompletno je zamenjena stolarija, urađeno je krečenje celog objekta, ugrađene su zidne ugradne police, nameštaj, klupe i garderoberi za decu. Osim toga, obezbeđena je oprema za izvođenje nastave ruskog jezika, odnosno interaktivna tabla sa LCD projektorom, televizor i sva prateća oprema, crna tabla, laptop, komplet zvučnika, udžbenici i nastavno-metodički materijal. Svečanim otvaranjem u četvrtak 23. novembra 2017. godine donator Ruska humanitarna misija na Balkanu predala je na upotrebu uređen objekat i obnovljene prostorije ovog vrtića kao i učionicu gde će deca besplatno učiti ruski jezik. Aleksej Polkovnikov, direktor Ruske humanitarne misije, podsjetio je na prijateljstvo dva naroda i bliskost dve kulture, kao i na značaj ovog projekta. U этой школе, благодаря смарт-доске, теперь есть возможность просматривать телевизионные какие-то вещи, есть подключение к интернету, можно получать информацию, можно использовать ее для образовательных проектов. И главное, чтобы сейчас ее хорошо освоили учителя, преподаватели, воспитатели, и детям было бы интересно на ней заниматься. Predsednik opštine Bačka Palanka Branislav Šušnica se zahvalio donatorima na ovoj vrednoj donaciji, izrazivši zadovoljstvo što se ruski jezik ponovo vraća u sistem obrazovanja. Veliki dan za opštinu Bačka Palanka, pre svega vrlo sam zadovoljan kao građanin opštine Bačka Palanka, zatim i kao predsednik opštine da ovakav projekat Pametne učionice koji se sprovodi u okviru predškolske ustanove Mladost, da naša deca pre svega u predškolskom uzrastu, a zatim i u osnovnom obrazovnom sistemu budu u prilici da uče ruski na potpuno jedan besplatan način, da vratimo tu tradiciju, kulturu prema ruskom jeziku koji je, priznaćete, u posljednjih godina i zaboravljen u našoj državi. U opštini Bačka Palanka živi preko 55.000 stanovnika, a predškolska ustanova Mladost brine o preko 700 predškolske dece. Na osnovu ankete sa roditeljima dece, ruski jezik besplatno će učiti 42 dece. Mi imamo 42 anketirane dece koja su se izjasnila pripremnog predškolskog uzrasta da imaju želju da uče ruski jezik i mi neposredno posle ovog otvaranja već sledeće nedelje ćemo imati prvi čas u ovoj istoj učionici, tako da projekat počne da se realizuje odmah neposredno posle otvaranja. Projekat Ruske humanitarne misije je usmeren na poboljšanje kvaliteta izučavanja i predavanja ruskog jezika u Srbiji. Pametna učionica prilagođena je predškolskom uzrastu i savremenom programu namenjenom deci mlađoj od 7 godina. Dodatni kvalitet je i saradnja sa Filološkim fakultetom u Beogradu, čiji će predavači realizovati ovaj značajan projekat. Iz Ruske federacije su donete najsavremenije nastavna sredstva, a projekat će sa strane Filološkog fakulteta će rukovoditi profesor Jelena Ginić i njeni saradnici. U okviru tog projekta Ruska humanitarna misija opredelila svake godine jednu stipendiju za najbolje studente ruskog jezika Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji će ovde sprovoditi stručnu praksu i predavati ruski jezik za svu decu predškolskog uzrasta opštine Bačka Palanka, koja će naravno za njih biti besplatna. Ovo je prvi ogledni projekat, nadamo se da će on da zadovolji kako korisnike ove usluge, decu, tako da će on da zaživi u samom gradu Bačkoj Palanci. Na osnovu njega planiramo da u Republici Srbiji provodimo slične projekte. Svečanom otvaranju prisustvovala je i Irina Ivanova Gnjetkova, ruski ataše za kulturu ambasade Ruske federacije, koja je istakla da su deca naša budućnost
i da je najveća vrednost ulaganje u njihovo obrazovanje. Prisutnim roditeljima i gostima najmlađi su svoju zahvalnost izrekli tako što su sa svojim vaspitačicama priredili prigodan program.